Ukupan iznos sredstava na konkursu za podršku razvoja ženskog inovacionog preduzetništva je 6 miliona dinara, a bespovratna podsticajna sredstva se korisnicima dodelju jednokratno u maksimalnom iznosu od 300.000 dinara po jednoj prijavi. Namera je unapređenje poslovnog procesa kroz uvođenje novih proizvodnih, poslovnih ili poboljšanje postojećih linija, pokretanje novih preduzetničkih aktivnosti i očuvanje postojećih i stvaranje uslova za otvaranje novih radnih mesta. Konkurs za žensko inovacijono preduzetništvo, grad Novi Sad već četvrtu godinu konkuriše za sredstva u kabinetu ministra bez portfelja zaduženog za inovacije gospodina Popovića i evo drago mi je što mogu reći da četvrtu godinu dobijamo sredstva za te namene koje mi kasnije usmeravamo ka ženama preduzetnicama sa teritorije grada Novog Sada. Sredstva jesu nažalost zbog COVID-a prošle godine i ove manja nego što su bila prethodne prve dve godine, ali opet znači ove godine je 6 miliona ukupno iznosa, 300.000 je po jednoj prijavi maksimalno koliko mogu dobiti žene preduzetnice, tako da očekujem nekih 20 do 25 žena sa teritorije grada će dobiti sredstva. Do sada je za ovu vrstu konkursa utrošeno 33 miliona dinara. Više od 150 žena je dobilo ova sredstva i u gradskom veću kažu da su rezultati odlični. Imali smo prilike neke kompanije i da obiđemo i da vidimo i dobre su, zaista dobre povratne informacije. I pre svega naši konkursi gradske uprave za privredu su usmereni na mikro, mala i preduzeće i na preduzetnike. Znači ono što možda negde sa viših nivoa nije toliko obuhvaćeno, mi se trudimo kao lokalna samouprava i kada neko kaže možda su mali iznosi 300.000, 500.000 dinara, to zaista nije malo za nekog stomatologa, frizera, frizerku ili već od tih zanimanja uslužnih delatnosti, čak i one proizvodnje gde su porodične firme, gde radi samo jedno ili dvoje iz kuće u toj firmi i to zaista znači jer teško izdvojiti iz svog poslovanja danas 500 600 hiljada, 400, 500, 600 da kupite neki deo mašine, oprem, nešto što vam fali i zaista jesu dobre povratne informacije i uvek je veliko interesovanje za ove konkurse, ali kažem uvek uspevamo da izaberemo one najbolje i tako nadam se da će biti i ove godine. Pravo učešće na konkursu imaju mikro i mala preduzeća u vlasništvu žena sa udjelom od minimum 51% u ukupnom kapitalu društva i preduzetničke radnje čije su osnivači žene sa sedištem na teritoriji grada. Uslovi je da su registrovani u Agenciji za privredne registre najkasnije do 31. decembra 2018. Konkurs je objavljen 21. septembra, a rok za podnošenje prijava je 15 dana.